Pa ja se iskreno prvo nadam da neće našim stopama. U svakom slučaju, i kada dođe do dogovora, parlament to mora da odobri, Evropski parlament. Tako da ja očekujem u tom tehničkom smislu da se sve završi, niti se može završiti prije početka novembra. Evropska unija je vrlo složen mehanizam, dakle 28 država, ogroman je broj stranaka, došlo je do određenih pomjeranja u parlamentu nakon ovih izbora, tako da je sasvim normalno da taj proces traje i da je složen. Međutim, ako me pitate za kontekst Bosne i Hercegovine, to apsolutno ne vidim načina ni razloga da se mi brinemo o tome, jer mi smo dobili prije mjesec dana mišljenje Evropske komisije, u njemu jasno piše šta treba da radimo i kogod da preuzme Evropsku komisiju, posao je tu.